Koliko je planom upisa bilo predviđeno da se u gimnaziju Petar Kočić u Novom Gradu upišu 4 odjeljenja u prvi razred, ipak upisane su samo 2. Svršeni osnovci su radije birali neki od obrazovnih profila u srednjoj školi Đuro Radmanović. U Novom Gradu se osjeća pad nataliteta, pa se iz godine u godinu dolazi sve manje učenika. Lazar Zec završio je osnovnu školu odličnim uspjehom. Jedan je od učenika koji se opredijelio za gimnaziju opšteg smjera. Prvenstveno sam se opredijelio za gimnaziju zbog toga što planiram ići na fakultet i mislim da mi je to najbolja podloga za dalje učenje i rad. Svršeni osnovci u Novom Gradu imali su mogućnost upisa u gimnaziju opšteg, društveno-jezičkog i računarskog smjera, ali nisu iskazali interes. Zato su popunjena sva mjesta u srednjoj školi Đuro Radmanović. Međutim, zadnje vrijeme se pojavio u ovim srednjim tehničkim školama i smjer mehatroničara koji nudi neka praktičnija rješenja za djecu, možda i brži posao. Najveće interesovanje ove školske godine pokazano je za mašinstvo i obradu metala, za zanimanje tehničar kompjuterskog konstruisanja, kao i za zanimanja trećeg stepena automehaničar i bravar. U odjeljenju za društvene djelatnosti opštinske uprave Novi Grad ističu da je već nekoliko godina evidentno smanjenje broja učenika kako u osnovnim, tako i u srednjim školama. Srednje škole negdje u februaru mjesecu podnose jedan plan upisa u prve razrede srednjih škola koje je Skupština opština svojim sjednicama usvaja ili ne usvaja. Ove godine je usvojeno. Depopulacija stanovništva je ogromna, tako da kažem, na području opštine evidentan je i pad broja upisa prvačića u osnovne škole, tako i u srednje. Poseban problem je što jedan broj roditelja učenika odlazi u inostranstvo, pa i učenici napuštaju školu u toku godine. Primjer je gimnazija koju je zbog toga u protekle 2 godine napustilo 20 učenika.